Poslanik SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Miroslav Vujičić izjavio je Srni da svako u Bosni i Hercegovini treba da radi svoj posao, a ne da se bošnjački delegati u Domu naroda Parlamentarne skupštine miješaju u odlučivanje u Narodnoj skupštini Republike Srpske. On je istakao da je očigledno da bošnjački delegati u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine žele da budu zakonodavac Narodnoj skupštini Republike Srpske. Žele da odlučuju u ime Republike Srpske, trebali su se kandidovati za poslanike u Narodnoj skupštini, pa ako eventualno budu prošli za poslanike, onda da donose zakone Republike Srpske. On je naveo da poslanici Narodne skupštine Republike Srpske donose odluke i zakone u skladu sa potrebama i procjenama vlade Srpske, te je nedopustivo da se bošnjački delegati ili bilo koji nivo u Bosni i Hercegovini miješa u odlučivanje i donošenje zakona u Narodnoj skupštini. Prema njegovim riječima, očigledno je da većina Bošnjaka u Domu naroda ne može da shvati da se ova zemlja sastoji od dva entiteta i tri konstitutivna naroda i da svaki od entiteta ima svoj zakonodavni organ, a u Republici Srpskoj to je Narodna skupština Srpske. Svako u ovoj zemlji treba da radi svoj posao i ništa drugo, poručio je Vujičić.